Dan nakon Lazareve subote obeležava se praznik cveti, posvećen svečanom ulasku Isusa Hrista u Jerusalim. On je u svetu zemlju ušao uzjahavši magare, a na ulazu narod ga je dočekao prostirući haljine na put kojim će proći. Rezali su granje, palmine, grančice, mahali i postavljali svoju odeću da bi on po njoj mogao da hoda i klicali su mu nešto što je za Jevreje u to vreme bilo sablazan. Govorili su mu Osana, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, Osana ili pozdrav sinu Davidovom. I Jevreji su Gospodu zamerili zašto ne ućutka da mu tako govore, a Gospod im kaže ukoliko im zabranim, kamenje će progovoriti. Događaj Hristovog ulaska u Jerusalim na ikoni se predstavlja tako što Hristos jaše na magaretu koga prate učenici, a narod prostire svoje haljine i baca grančice na put. Praznik cveća i obnove obeležava se kao i svi drugi praznici liturgijski. Na cveti se služi liturgija Svetog Jovana Zlatoustog. U bogoslužbenim pesmama stoji da je ovaj praznik uvod u Hristova stradanja, jer sutradan već nastupa strasna sedmica i nastupaju ti dani koji su veliki po svemu i po svojim temama i po svom značaju, jer od svih nedelja u toku godine najveća je stradalna ili strasna sedmica koja prethodi Hristovom vaskrsenju. Ovi dani stradanja Hristovog su i posljednji dani višenedeljnog velikog i časnog posta za sve pravoslavne vernike koji su se odlučili na ovaj podvig.